U 2024. godini 92% zdravstvenih organizacija širom svijeta prijavilo je makar jedan cyber napad, čineći zdravstvo jednim od najciljanijih sektora globalno. Profesor dr. Ramo Šendelj, stručnjak za cyber bezbjednost na Univerzitetu Donja Gorica, govorit će o privatnosti i etici u digitalnom zdravstvu, zaštiti digitalnih zdravstvenih podataka, kao i o koracima koje pojedinci i institucije mogu preduzeti kako bi ih efikasno zaštitili. Idemo! Razumljivo je da su zdravstveni podaci osjetljiviji u odnosu na druge lične podatke iz razloga što oni direktno opisuju zdravstveno stanje svakog pacijenta ili građanina. Narušavanjem tih podataka, prije svega u smislu narušavanja tajnosti, integriteta i dostupnosti tih podataka, može se negativno utjecati na život svakog građanina. Uzmimo na primjer da neki građanin aplicira za posao u nekoj kompaniji, a da ta kompanija na neki način sazna informacije o njegovim zdravstvenom stanju, njegovim bolestima. Može se dogoditi da kompanija ne primi tu osobu na posao iz razloga što se plaši da će ona duže odsustvovati zbog bolovanja. Na ovaj način se ugrožavaju pravo na rad, pa i egzistencija samog građanina. Kada govorimo o sistemu elektronskog zdravlja, najvažnije je da i pružalac zdravstvenih usluga i pacijent budu svjesni potrebe zaštite zdravstvenih podataka i svojih odgovornosti u procesu korištenja usluge. Pružalac usluge mora da obezbijedi adekvatan sistem zaštite i mora upoznati krajnjeg korisnika sa pravilima ponašanja i korištenja elektronskog servisa. Svaka zdravstvena ustanova treba da izgradi adekvatan sistem informacione zaštite prateći aktuelne trendove, standarde i okvire informacione bezbjednosti kao što su ISO standard 27001 ili NIST 2.0 cyber bezbjednosti okvir. Ovi standardi definišu postupke i kontrole za uspješnu implementaciju informacione bezbjednosti, obuhvatajući procese kao što su upravljanje, identifikacija, zaštita, otkrivanje, reagovanje i oporavak od cyber incidenata. Sa druge strane, svaki pojedinac bi trebao da razvije svoju bezbjednosnu kulturu i da bude svjestan važnosti podataka koje svjesno ili nesvjesno ostavlja u digitalnom svijetu, ali i da bude svjestan opasnosti koje mogu nastati ako zlonamjerni ljudi ili organizacije otkriju te podatke. U tom smislu, kontinuirana edukacija u oblasti cyber bezbjednosti je jedan od neizostavnih koraka.